Crkva slavi svetoga Jovana, zlatousta Bogom izabrana, Hristovoga velikog vojnika, što je crkvi ponosi dika, dubokoga iz srca i uma, a na reči harfa zlato struna, on poroni u dubine tajni, i ulovi biser zvezdo sjajni. On se diže nebu u visine, i objasni božanske istine, istoriji sagleda dužinu, svu je dade Božijemu sinu. On nam otkri grehovne užase i vrline što čoveka krase. Pokazao nam najmilije tajne i sve slasti raja milovajne. Evanđelist, umoć evanđelja i nosilac duhovnog veselja. O apostol, revnova za Hrista, ni uz kakvu nepravdu ne prista. Kom učenik, on prima mučenje, mučenje je zalog za spasenje. Hristov sluga pokaza se pravi, zato crkva zlatousta slavi.